20, ploča 5, 2,5. Skoro 20 centimetara. Može. 5, 4, 3, 2, čekaj, 1, ustani. Kreni. Koristi noge. Koristi noge. Četiri, 5, 6, 1, 2, 3, hop, hop. 4, 5, 6. Три. Četiri. Pet. Šest. 3:20. Jedan, dva, tri, 4, 5, 6, 1, 2,
3, 4, 5, 6. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Tri kruga. 5,5 minuta. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Ajmo. Šest. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest. Još 4 kruga. 8 minuta prošlo. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Ajmo. Šest, ajmo. Jedan. Dva. Tri. Četiri. Pet. Šest.
1, 2, 3. Trgni koljenima gore. 4. 5. 6. Još 3 kruga. 10:45. Ajme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Još 2 kruga. 13 minuta prošlo. Pet. Ajmo. 6. 1, 2, 3, 4, ajmo, 5, ajmo još 1, 6,
1, 2, 3, 15 minuta prošlo. 15, 4, ajme, još jedan krug imaš. 5, 6, još jedan krug, ajme. 15, 40. Reklama. Jedan, 2, 3, 'ajmo zadnji krug. 16,5 minuta. Tri, 4, 5, 6, ajmo u komadu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, ajmo 6. Jedan. Dva. Tri. 4, ajmo 2, 5, ajde, 6, 17:58.